اقرأ كلام الله داوي نفوسنا لنحس في أعماقنا أعماقنا الإيمان. Prvi ajet koji je spomenuo jeste riječ Allaha tebareke ve taala, ajet sure Nisa 171. ajet, gdje Allah dželle šanu kaže: "Ja ehlel kitabi la taghlu fi dinikum wa la taqulu ala Allahi illa al-haq." Sledbenici knjige, nemojte pretjerivati u vašoj vjeri i nemojte o Allahu govoriti ono što ne znate. Znači, ovaj ajet se odnosi na koga? Na sledbenike knjige, na kršćane i židove. Tim Allah dželle šanu zabranjuje da pretjeruju svoje vjere. Međutim, značenje općenito. Znači, sve ono što se govori u Kur'anu o kršćanima i židovima, znači, govori se kada se kude, znači, to je također obraćanje nama. Kako? Da se ne povedemo za njima u tim dijelima. I zato neko dođe i kaže, dobro, zašto Allah Đelešanu govori u Kur'anu o židovima i o njihovim dijelima? Govori nam kako mi ne bi bili od njih. Pa tako i u Fatihi. Allah Đelešanu kaže, ihdina sirata mustaqim. صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين. Uputi nas na pravi put, ne na put na oni koji se nasrdio i koji su zalutali. Oni na koji se Allah tebareke ve taala nasrdio su ko? Židovi. Oni koji su zalutali su kršćani. Znači, kao što je došlo u vjerodostojnim predajama, da je poslanik alejhi salatu vesselam protumačio ajet da je rekao: oni na koji se Allah tebareke ve taala nasrdio su židovi, a oni koji zalutali to su kršćani. I zato ulema kaže, kogod radi, jer se Allah Đelešanu rasrdio na židove, zato što su imali znanje, međutim, bili su oholi. Pa kažu, kogod iz ovog ummeta ima znanje, a ne radi po njemu, on liči židovima. Ako ostavi traženje znanja, ili krene putem novotarija, on liči na koga? Liči na kršćana. I zato sve što se spominje u Kur'anu, vezano opis njihov, ili zabrana njima, tu je također obraćanje nama da se mi ne poistovjetimo sa njima u tom dijelu. Pa je tako ovdje, znači također zabrana nama pretjerivanje u vjeri i zabrana da o Allahu tabaraka wa ta'ala govorimo bez znanja.